Hvala najcijenjena braćo, uvažene majke i sestre, neka hvala našem gospodaru Allahu Đelešanu, salavat i selam neka duši Allahog miljenika i Allahog poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegov čestiti i uzoriti rod, na njegove ashabe i molim Allaha Đelešanu da se svima nama smiluje, a da merhumima našim, naročito šehidima našim, uzviše mi Allah Đelešanu blagostanje onog budućeg svijeta na kome se nalaze podari. Amin. Cijenjena braćo i cijenjene sestre, proteklog petka smo govorili o temi kurbana, upravo dotičući se, ako Bog ga inša Allahu Teala, Bajrama koji nam slijedi već idućeg, ako Bog ga inša Allahu Teala, Mubarek petka. Ovog petka ili ove hutbe progovorit ćemo o hađu kao jednom krunskom ibadetu, kao jednoj od svetih dužnosti muslimana i muslimanki. Naime, kad je u pitanju prije svega ovaj bajram, mi znamo da se zove i hadžijski bajram, upravo zbog toga što u njemu, odnosno u danima u kojima je hadžili bajram, oni koji obavljaju ovu svetu islamsku dužnost upravo se nalaze na hadžu. I nema drugog perioda u godini kada se može hadž obaviti nego upravo u ovim danima Zulhidžeta, mjeseca u kome se nalazimo, odnosno u danima koji su vezani za Arefa. Kada je u pitanju hadž, Allah Đelešanu je propisao i na dosta mjesta kroz Kur'an i Kerim, posebice kroz poruke poslanika Muhammeda alejhi selam, identificiramo dakle strogu obavezu ovog propisa. Naime, mi znamo da je Allahov poslanik ono jedne prilike kada je bio posjećen od strane Meleka Džibrila, čiju su pojavu ljudi vidjeli u ljudskom liku, ali su vidjeli da nije čovjek koga znaju i vidjeli su da nije čovjek koji bi mogao tek tako bahnuti iz pustinje, koji je u osnovi, kako kaže Allahov poslanik nakon tog susreta, došao da poduči ashabe, došao da poduči muslimane islamu, imanu, ihsanu. I kada je podučavao muslimane, tadašnje drugove poslanika Muhammed alejhi selam, pitao je Allahov poslanika šta je islam. Pitao ga je u osnovi da mu pojasni kako biti musliman. Pa ga je Allahov poslanik podučio i rekao da posvjedočiš da je jedan Bog Allaha, da je njegov poslanik, da sam ja njegov poslanik. Da klanjaš pet dnevnih namaza, da postiš mjesec Ramazan, da daješ zekat i da obaviš hadž. Kada su u pitanju ovi ibadeti ili ovih pet islamskih dužnosti, šehadet ili potvrda ili naše svjedočanstvo jednoga i jedinoga Boga Allaha Đelešanu, njegovog poslanika i namaz, to je propisano svakom umno zdravom čovjeku. Svako ko ima pamet treba da dođe do ova dva islamska šarta. Jer posvjedočiti Allaha Đelešanu treba dok si živ. Treba da shvatiš i da to u to povjeruješ. Tako isto njegovog poslanika. I namaz je obavezan odmah nakon toga da klanja svaki onaj, dakle, ko posvjedoči Allaha Đelešanu i njegovog poslanika. A u kakvom stanju? Jer nema opravdanja niko od ljudi da namaz ne klanja. Ni u kakvom stanju, dakle, ni u kakvim okolnostima čovjek nema opravdanje pred Allahom Đelešanu da namaz ne klanja. Osim ako je u vanrednim situacijama poput nesvijesti, bolesti u kojoj opet nema razuma i slično. Ali dok god čovjek posjeduje razum, u obavezi je ova dva islamska šarta da ispunjava. Kad je u pitanju Ramazan, vi znate da je za njega, odnosno za post mjeseca Ramazana, potrebno još pored toga i zdravlje. Ako nije čovjek zdrav, nije dužan da posti. Ali ako mu je Allah Đelešanu dao zdravlje, u obavezi je da posti. Kad je u pitanju zekat, to je onda jedan materijalni ibadet. Ako je čovjek, možemo kazati, u mogućnosti, onda je u obavezi da daje. Ako nije, onda nije svakako ni obavezan. I hadž je poput zekijata. Kada čovjek ispuni, pored ovih duhovnih, ili moglo bi se reći, umnih sposobnosti, onda čovjek, ako ima ove materijalne mogućnosti, u obavezi je da izvrši ovu Allahovu Đelešanu odredbu. Kad je u pitanju hadž, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme podučio nas je i sljedeće. To je ono što želim istaći kroz ovu današnju hutbu. Hadžije su Allahovi gosti. Kada ga nešto zamole, Allah im udovolji želji njihovoj.
kada od njega oprost zatraže, Allah im grijehe oprosti. Ova poruka, istakao sam je iznad mnoštva poruka Allahovog poslanika, ali i selam, koja svaka ima svoje mjesto i koja svaka budi emocije sprem ovim ibadetom, ali ovdje dvije stvari koje Allahov poslanik, ali i selam, ističe, ja ih ovdje želim podvući, podcrtati i ovdje nama svima napomenuti. Allahov poslanik nas uči da su hadžije oni koji su spremni da krenu na ovaj put, svakako ima Allaha dželešanu i onako kako je to propisano, postaju Allahovim gostima. Kada dođu, postaju delegacija uzvišenom Allahu dželešanu koja je došla. A sprem delegacijom, Allah subhanehu ve ta'ala, sprem svojim gostima, on se ponaša tako da udovoljava svim njihovim potrebama. Ako od njega nešto zamole, on im dovi toj njihovoj udovolji. Dakle, Allah dželešanu ne odbija dove pravoga hađa. Onoga koji je doista u ime Allaha dželešanu došao na hađ, Allah njegovu dovu ne odbija. Bila to dova za njegove potrebe, nekakve, da kažemo, njegove želje, ili sa druge strane, kako je Allahov poslanik alejhi selam istakao, za oprost njegovih grijeha, jer svaki hađija dođe griješan na hađ. Allah dželešanu tim njegovim dovama, tim njegovim molbama, tim njegovim zahtjevima udovolji. Zato je velika stvar u onima koji izvršavaju ovu Allahovu dželešanu odredbu da ovo znaju, a i svima onima koji nisu je još izvršili, da imaju ovo doista na umu. Sa druge strane, ovdje ću istaći prije svega jednu zanimljivu vrijednost. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nas je podučio da jedan namaz, zapamtite, jedan namaz koji se obavi u haremu, dakle u Mekki, u haremu Kabe, je kao 100.000 namaza koji se obave na drugom mjestu. Ne 100 namaza, braću i sestri, nego 100.000 namaza na drugom mjestu. Što znači, osoba koja dođe tamo i klanja 5 dnevnih namaza u haremu, kao da je 270 godina, 9 mjeseci i 10 dana sve redovne namaze klanja. Tolika vrijednost, 5 namaza. Jednoga, dakle, namaza, onda 5 onih dnevnih. Zato, draga braćo i drage sestre, onome ko nema u svome srcu, kada se ove kažu stvari, ko nema da ga išta, da kažemo, bodri, da ga išta motiviše, da dođe do tog mjesta na kome mu je jedan namaz vrijedniji nego 100.000 namaza na drugom mjestu, mora se preispitati. Šta je sa njegovim srcem? Šta je sa njegovom dušom? Gdje se to on kao čovjek, kao vjernik, kao musliman nalazi? Ako nema želju da dođe do mjesta na kome mu je namaz toliko vrijedniji nego na bilo kojem drugom mjestu na dunjaluku. Zato, draga braće i drage sestre, ovo sam istakao iz razloga da svako od nas, kada mu Allah dželešanu pruži priliku, bude svjestan da tu priliku Allah dželešanu ne pruža prvo svakome. I kome je pruži, neće svako da je iskoristi. A vidite, Allahove blagodati date onome koje iskorištava. Zato, draga braćo i drage sestre, razmišljajmo dobrano o hadžu. Hadž ima svojih puno simbola, ja ću samo još to kazati kroz ovu hutbu. Hadžija kada obuče ihrame, a ihrami su kod muškarca, dakle, obaveza, ihrami su u osnovi čefini. Čovjek se podsjeća i na onu bešiku u koju, kada je došao na ovaj svijet, samo su ga zamotali u bilo kakav onaj čašak ili nekakve one krpice i dočekali ga na ovome svijetu. Nije imao ništa. Nije znao ni da priča, ni da hoda, nije ništa posjedovao. Nije ništa imao, nije ništa značio, nije imao nikakvog značaja. Sa druge strane, ti isti hrami čovjeka podsjećaju na povratak tog stanja. Čovjek misli kroz život, eto, sad sam postao neko nešto zadobio, zakapitalio i tako dalje. A nisi ništa zakapitalio, čovječe. Samo opet dva čefina, dva čašafa, zamotaju te i ostavite. Ko ono dijete kada ostavite, hoćete li ga uzeti ili neće? Hoće li ga ona njegova majka prevrnuti ili neće? Tako i nas. Sutra će taj trenutak doći kada ruke nizase u čefine i nema više nikada povratka. Zato ti čefini
hađski čefini i hrami. Toliko čovjeka treba da u tim trenucima probude, osvijeste koliko doista čovjek treba da se trudi za onoga čemu ide. Vidite dalje arefat. Arefat je simbol jednakosti muslimana i njihove jedine prednosti u pogledu bogobojaznosti. Ko je bogobojazniji kod Allaha je bolji? Nema prednosti. Na arefat kada dođe i vladar jedne zemlje, on mora biti na tome mjestu, mora biti isto odjeven. Jeste da danas već malo postaju razlike i na hađu, pa imate klimatizirani oni šatorani, klimatizirani imate onih malo bolje izolirani, onih neizolirani, ali to su prolazne vrijednosti, ali u osnovi opet identificirate, dakle, to da čovjek samo vrijedi onoliko koliko je pobožan, koliko je Allahu dželešanu poklonan. I treća stvar, samo ističem, dakle, one farzove hađa, tavaf. Tavaf je, vidite, simbol ovoga svijeta. Vi znate da svako jutro sunce izlazi i zalazi. Vi znate da se uvijek korijenu vraća. Tako i čovjek izlazi i zalazi. Uvijek prolazi jedan period i na njega se vraća. Kroz tavaf čovjek se podsjeća na to svoje stalno rađanje i stalno umiranje, stalno idenje, dakle kruženje oko onoga što mu je Allah dželešanu odredio i vraćanje opet na onaj start s kojeg je krenuo i potrebu čovjekove, dakle, privrženosti Allahu dželešanu i vraćanju onoj stalnoj kibli koje je krenuo da se njoj i vrati. A čovjek je krenuo da Allaha dželešanu njemu se i vraća. Čovjek je krenuo, kako Allahov poslanik nas uči, od ispravne vjere u njoj treba da se i vrati Allahu dželešanu. I tako redom da ne duljimo. Gledajući na ove propise hađa, na obrede hađa, svi nas oni uče tome da čovjek treba da kroz ovaj ibadet, pored toga što je bio spreman da se žrtvuje Allahu dželešanu, da se mnogo toga nauči i da postane doista bolji čovjek, bolji vjernik i bolji musliman. Ja na kraju ove hutbe molim Allaha dželešanu da svima onima koji imaju u svome srcu želju da obave ovu petu islamsku dužnost, da ima Allah dželešanu to što prije omogući. Molim Allaha dželešanu da svima onima koji su i obavili, koji će obaviti uzvišeni Allah dželešanu hađ mebrur učini i prije. I molim Allaha dželešanu da mi kao vjernici muslimani budemo privrženi ovoj Allahovoj dželešanu obavezi i da budemo od onih koji će izvršavati u životima svojim. Amin.